Nekadašnja zanatska radnja koja se bavila proizvodnjom i preradom drveta prerasla je u pravu organizaciju, tačnije preduzeće, tačnije poslovni centar. Krenuši idejom svoga oca da se u životu bavi samo poštenim radom, Slaviša Slavko Đorđević, uz pomoć svoje porodice i svoga sina koji je stručnjak u toj oblasti, 1989. godine osniva preduzeće za proizvodnju, preradu i prodaju građevinskog materijala. Mi smo počeli sa jedan drveni bansek, pa onda gatar primitivno napravili, pa tako to pre 30 godina. I sad to teklo i došlo do ovde. Sad. Planiramo još nove mašine, nove linije kasnije da ubacimo, ali o tom potom. Uz uvezene mašine iz Italije i najpre iznemljeni, a potom i kupljeni celokupni prostor nekadašnje fabrike nameštaja Zvezda, preduzeće Vir postaje jedno od najuspešnijih preduzeća na ovim prostorima. Prošle godine imali smo dobit, ne znam koliko je dobit, ali to je iskazano, duplo je nego prošle, nego preprošle godine, duplo više nego preprošle godine. Kao svojevrsni dokaz uspešnosti u radu je svakako i nedavno primljeno priznanje za najuspešnije preduzeće za rezultate ostvarene u izvozu. Priznanje je stiglo od Regionalne privredne komore Srbije. Pa svako privredno preduzeće koje se bavi proizvodnjom, a u ovom periodu se baviti proizvodnjom i stvarati novi proizvod jeste teško. I Regionalna privredna komora podržava svakog onog ko kreće u proizvodnju, ko se bavi proizvodnjom, ko stvara novi proizvod i stoji iza njega i mi smo zadovoljni što ima takve preduzeća i što se u ovakvim vremenima bave proizvodnjom. Preduzeće izvozno orijentisano, sa preko 30 zaposlenih radnika, sa planiranom i već premašenom proizvodnjom od 1.000.000 evra samo za ovu godinu, je na tržište već izbacilo poznate i priznate polufabrikate i fabrikate koje su svoja mesta zauzeli na tržištima Nemačke, Danske, Italije i Slovenije. Pošto imamo dobru saradnju sa Zavod za zapošljavanje, prošle godine smo primili 10 radnika preko Zavoda za zapošljavanje i ove godine planiramo da primimo 10 ljudi. Sljedeći cilj preduzeća Vir je svakako sticanje priznanje evropskog standarda koje će mu širom otvoriti već očkrinuta vrata svetskog tržišta.